Uz opšte uslove da su stariji od 18 godina, državljani Republike Srbije, da imaju završenu minimum trogodišnju školu pa da nisu osuđivani, kandidati za popisivače za predstojeći popis u Srbiji prvi put kao uslov treba da imaju i osnove poznavanja rada na računaru. Iz ovih uslova vidi se praktično da kao kandidati za popisivače mogu da konkurišu sva zaposlena, nezaposlena lica, starosni penzioneri kao i studenti. Izabrani kandidati zaključuju ugovor sa Zavodom za statistiku, i to ugovor o PP poslovima ili ugovor o dodatnom radu, u zavisnosti od toga koji je njihov status u momentu kada taj ugovor budu sklopili. Želim ovom prilikom da kažem da je ovo prvi popis koji se odvija putem unošenja podataka preko laptopova i samim tim kandidati za popisivače moraju pokazati i određeno znanje rada na računaru, što će se putem testa proveravati. Na sajtovima Zavoda za statistiku također do 10. avgusta bit će objavljena rang lista kandidata koji će biti pozvani da predaju dokumentaciju i na testiranje za konačan odabir lica koja će biti angažovana kao popisivači. Obaveze popisivača koji budu izabrani počinju 29. avgusta i to petodnevnim obukama koje će biti obavljene u tri termina zato što imamo veliki broj kandidata koje treba da obučimo. Tokom tih obuka kandidati za popisivače treba da ovladaju metodologijom popisa, samom aplikacijom za unos podataka, a dan dva pred početak popisa sa svojim instruktorom treba da obiđu popisne krugove, odnosno teren za koji su zaduženi i na kome treba da izvrše popis. Terenski rad počinje 1. oktobra, a završava se 31. oktobra ove godine. Hteo bih još jednom da kažem da su popisivači glavna karika u sprovođenju popisa stanovništva, domaćinstava i stanova i zato još jednom apelujem na sve kandidate koji razmišljaju ili još se nisu prijavili da popune elektronsku prijavu kako bi imali dovoljan broj kandidata da izvršimo izbor onih najboljih koji će na terenu da sprovedu ovaj popis. Za rad na popisu stanovništva, domaćinstava i stanova u svojstvu popisivača planirano je angažovanje 15.000 građana, a popisivači će ostvariti prosečnu zaradu od oko 60.000 dinara neto. Visina konačne zarade ipak zavisi od dodeljene teritorije za rad i broja popunjenih upitnika, uz za angažovane popisivače nadoknadu troškova neophodnih za obavljanje posla, poreza doprinosa i zdravstvenog osiguranja tokom perioda angažovanja.